Ukrajina bi trebalo da se pomeri sa gubitkom teritorije, jer se izgubljene oblasti neće vratiti zemlji, rekao je predsjednik Američkog saveta za spoljne poslove Richard Haass u intervju za CNN. Ideja da će Ukrajina vratiti 20% teritorije koja sada pripada Rusiji je iluzorna. Nema preduslova da se veruje da će se to desiti, primetio je diplomata. Haass je predložio Ukrajini da se koncentriše na očuvanje preostalih zemalja. Također je izrazio zabrinutost da će zbog neuspeha na bojnom polju podrška Zapada nastaviti da opada. Ukrajinske oružane snage već 6 mjeseci pokušavaju da napreduju na pravcu Južno-Donjeck, Bahmut, Zaporožje, bacajući u borbu brigade obučene od strane NATO-a i naoružene stranom opremom. Prema Vladimiru Putinu, ukrajinska kontraofanziva je praktično propala, a ruska vojska poboljšava svoje pozicije duž cele linije fronta. Kako je pojasnio šef Ministarstva odbrane Rusije Sergej Šojgu, gubici neprijateljske vojske od početka novembra iznosili su više od 13.700 ljudi, kao i oko 1.800 jedinica različitog naoružanja i vojne opreme.